Toplom vremenu i suncu posebno su se obradovali ratari širom Srpske. Slična situacija i u Semberi. Na poljoprivrednom dobru Semberija također se obavlja niz poslova koji zbog loših vremenskih uslova nisu završeni na vrijeme. Radili smo sjenažu ovih dana, također i ona kasnija lucerkina i privodimo to danas kraju. Onda radimo kultiviranja soje, kukuruza, jer trebalo bi sad što hitnije ući poljoprivredni proizvođači da otvaramo parcele, jer tako će doći i do manje bolesti i tako jednostavno da biljka diše korijenov sistem. Radimo prihranu kukuruza sa kanom od 200 kg po hektar. Soju. Paralelno sa ovim poslovima vrše se pripreme za žetvu ječma i uljane repice. Očekujemo od 10. Juna dosadašnjih godina je kretalo 10. i tako mislim da će to u intervalu od 10. do 15. Na parcelama ovog poljoprivrednog dobra pod usjevima je 2384 hektara. Zasijano je preko 700 hektara ječma, sjemenske pšenice te sjemenske i merkantilne soje. Zasijano je u Batkoviću ječma, pšenica, imamo preko 700 hektara, sjemenske pšenice, sjemenskog ječma, soje, sjemenske, merkantilne. Tako ukupno imamo 2384 hektara pod usjevima. Međutim, loši vremenski uslovi odrazit će se na očekivane prinose i na imanjima ovog poljoprivrednog dobra. Mi očekujemo na ovim parcelama od 2,5 do 3 tone uljane repice, ječma očekujemo 5,5 tona, a pšenicu ćemo vidjeti jer ima oboljenja na pšenici, ali nadamo se da to nije fuzarium, da je to neko drugo oboljenje. Pretpostavljam da je uzrok tome ovo loše vrijeme koje nas je zahvatilo u maju i početkom juna. Da, to je velike količine padavina, velika isparenja i to je zbog toga došlo do oboljenja biljaka. Ne bi trebalo, još jedne godine je došlo to da smo svi mislili da je to fuzarium, međutim jedan profesor je tvrdio bolest jednu koja još nije otkrivena, ali ona nije smanjila prinos. Nadajmo se da nije to, da neće doći do toga. Također i stanje kukuruza nije na zadovoljavajućem nivou. Ova biljka ima usporen rast. Kukuruz je zaista u nekom porastu koji je neviđen do sada za moje radno iskustvo od 33 godine. Trebao je biti već u 10. 12. listu, međutim on se nalazi u 5. 6. kasnije u porastu. Kako će to biti, vidjet ćemo. Mislim da neće dostići ni slučajno visinu koju bi trebao da postigne. Dio proizvodnje sa ovog imanja koristi se za vlastite potrebe dok se više plasira na tržište. Ostaje ovdje za sopstveni ječam, ostaje kukuruz, a ostalo ide na tržište proizvođačima, ostalim prerađivačima. Ona ističe da je ova godina jako teška za poljoprivrednu proizvodnju. Mislim da je izuzetno teška godina. Dolazi i do poplava, vidjeli ste, i sve to izuzetno težak. Situacija kao nikad do sada. Čak imam osjećaj da je teže nego 2014. za vrijeme poplave. Jeste li vi imali neke direktne štete? Jesmo imali na parcelama u Batkoviću i u Brocu. Stabilizacijom vremenskih prilika u narednom periodu planirana je sjetva kukuruza na preostalih 100 hektara. Slična situacija i na individualnim imanjima u Semberi. Velike količine padavina tokom maja, koje su obilježile početak juna mjeseca, nisu prijele poljoprivrednim kulturama na otvorenom polju. Gotovo svakodnevna smjena kiše i sunca uz visoke dnevne temperature negativno će se odraziti na ukupan proizvodni rezultat ove godine. U područjima gdje su se proteklih dana izlile bujične vode, štetu su pretrpjeli usjevi, a na parcelama gdje se voda još uvijek zadržala, poljoprivrednici će biti primorani da presijavaju njive. Međutim, brine ih da li će uspjeti da realizuju ponovljenu sjetvu, jer im već izmiču optimalni rokovi za ovaj posao. U ovih zadnjih 20 dana maja i početak juna je sa jako velikim padavinama, odnosno velikim količinama padavina u Semberi, ali i u širem regionu je ista slična, odnosno slična situacija. Dosta njiva, pogotovo nakon ove kiše u subotu 1. juna. Ja vjerujem da je palo preko 60-70 litara po metru kvadratnom za neki 5-6 sati i došlo je do izlivanja svih ovih bujičnih rijeka u Semberi. Dosta njiva je pod vodom, zaplavljeno tim vodama, gdje god je depresija, i dalje voda stoji, tu su usjevi oštećeni,
naročito ovi proljetni usjevi, kukuruz i soja, ako su u vodi 3-4 dana na ovim temperaturama, oni su praktično mrtvi, više tu nema ništa. Dobar dio površina zemljišta je znači oštećen vodom. Što se tiče proljetnih usjeva, da li će biti vremena za gdje je to preko 50% parcele, vjerojatno će se ljudi odlučiti da presijavaju. Uljana repica na području Semberije je u fazi nalivanja zrna. Ratare brine da li će im biti naklonjene vremenske prilike kako bi žetvu obavili na vrijeme, imajući u vidu činjenicu da su, ukoliko se zakasni sa ovim poslom, gubici evidentni. Uljana repica je u fazi nalivanja zrna i pred fazu konačnog zrijenja, ona je visoka. Ispod lista nema, stabljika je od zemlje nekih metar, tako da njoj ta voda ne bi trebalo da napravi veliki problem, iako je dole u parceli. Jedini problem može biti u žetvi prilikom ulaska kombajna, da li se moći na vrijeme i sve ostalo, a u proizvodnji repice najosjetljiviji su momenti sjetva i žetva. Ovako se malo okasni sa žetvom, ona se otvori, ispuca, prospije se na zemlju, a to može biti ograničavajući moment da li se može ući mašinom u njivu uopšte. I u sjetvi je prošle godine dosta repice presijano, zato što je bila jako velika suša, nije bilo padavina, nije nikla. Preko 70% repice u Sembiri koja je zasijana nije uopšte nikla, ona je presijana. Visoke dnevne temperature uz poslje podnevne padavine ne prijaju u strateški važnoj kulturi. Usjevima pšenice faza nalivanja zrna koja je trenutno aktuelna određuje ovogodišnji prinos. Ona je u fazi kasniji, znači odnosno na prošlu godinu, ali ajde, to je nešto po meni redovno bilo cvjetanje u ono doba kad treba da bude negdje oko 20. maja. Početak cvjetanja, zavisno od sorte, to se kretalo od 15. pa do 25. maja ili 27. zadnje ove najpoznije sorte su cvjetale. U struci je od početka cvjetanja 40 dana žetva, nakon znači cvjetanja kreće faza nalivanja zrna u kojoj se pšenica sad nalazi. Nove ranije sorte su otprilike oko 2/3 zrna nalile, poznije možda trećinu. Česte temperaturne oscilacije vremena biljke teško podnose. Smjena padavina i visokih temperatura vazduha zabilježenih u Semberiji tokom ove sedmice znatno utiču na razvoj ras kultura, ali po svemu sudeći i na ovogodišnje prinose pšenice. Na ovu količinu vlage u zemlji, što je to jako, jako loš efekat imati pšenicu, ali vidit ćemo narednih 10-15 dana šta će se dogoditi. To je faza kad pšenica treba da nalije zrno i da ostvari prinos. Ako se dođe do toplotnog udara, što je vrlo moguće ukoliko temperature pređu 30 stepeni, imat ćemo jako veliku štetu na pšenici. To je po meni, ajde da ne budem previše pesimističan, ali je izvjesno da će biti tako. Proizvodnja kukuruza na našim prostorima je jako skupa. U slučaju da dođe do presijavanja ove kulture na semberskim oranicama, troškovi ratara bit će uduplani. Kukuruz jeste skuplji od pšenice i od uljane repce za ulog. Što se tiče ovih ratarskih kultura, možda je najskuplji za proizvodnju, najviše đubriva traži i sjeme kukuruza je najskuplje od svih ovih ratarskih kultura. Tako da ukoliko dođe do presijavanja, sigurno će biti ta šteta izražena u sjemenu i u ponovnoj obradi zemljišta, što znači potrošnja novog goriva i novo sjeme se mora posjeti. Ali koliko će taj dio biti, da li će uopšte to biti prilika za to, vidjet ćemo. U saradnji sa vladom Srpske, gradska uprava u Bijeljini obezbijedit će sjemena poljoprivrednim proizvođačima za ponovljenu sjetvu po izuzetno povoljnim uslovima. Poljoprivrednici će ova sjemena platiti 50% kroz svoje proizvode fabrici Sava Semberija. 10% cijene će biti plaćeno iz gradskog budžeta, a preostalih 40% će je platiti poljoprivredni fondovi. Ratari pozdravljaju ovu odluku. Svaka pomoć im je u ovom trenutku dobrodošla. Svakako je dobro ako bi se odlučili na taj korak i vjerovatno u ovim nižim terenima i Sembire uz Savu i ovaj dio ispod obriježi, ispod ove pravulje zemlje, odnosno podzola, gdje su zabarenost velika, tu sigurno predimate parcijela kraj glavnog puta za Brčko vidljivi gdje nema nikako kukuruza, voda leži, prekrila sve tu je. Da li ćete uspjeti da se presije, da li neće, zavisi od vremena. Obilne kiše prethodnih sedmica nanijele su štetu na semberskim njivama, a prinosi ječma, pšenice i lubenice su značajno ugroženi i kasniće. U plastenicima predstoji berba bijele paprike, krastavca i kupusa, a nešto kasnije i paprike roge.